Danas ćemo vam pokazati kako ćete raditi poluštapić. Poluštapić vam je neizostavna tehnika heklanja. S njim nećete heklati, ovo vam je na primjer niski štapić, rađeno niskim štapićem, ali ćete njega koristiti pri završetku radova, prilikom heklanja u krug ili prilikom određenih završetaka. Znači, kukicu ćete provući kroz očicu, zahvatit ćete nit koju ćete provući kroz prvu očicu, a zatim kroz drugu. Znači, provučete kukicu, zahvatite nit koju provlačite kroz oba dvije očice zajedno. Znači, kod poluštapića provlačite kukicu te zahvatite nit koju provučete kroz oba dvije očice odjednom. Znači, izrada poluštapića je jednostavna ide sljedeće. Sada već kada znate raditi niski štapić, visoki štapić, poluštapić i lančić, možete raditi različite složene uzorke. Da biste to lakše radili, pratite nas na našem kanalu. Gdje ćemo vam pokazati izradu raznih cvjetova, spiralnih tepiha i sličnih radova. Znači, poluštapić radite na način da provučete kukicu kroz očicu, zahvatite nit te provučete kroz oba dvije očice. Veoma jednostavna vam je izrada poluštapića. Znači, kad radite cvijet i završavate, na primjer, laticu, uvijek ćete završiti poluštapićem. Isto tako kada spajate krug, završavate poluštapićem. Znači, provučete očicu kroz oba dvije zajedno. Zahvatite nit i provučete kroz oba dvije očice. I dobili ste završetak sa poluštapićem.